Jupiter je oduvek fascinirao astronome, još od doba Galilea, koji ga je prvi posmatrao putem teleskopa. To je ubedljivo najveća planeta u Sunčevom sistemu. Dva puta je masivniji od svih ostalih planeta zajedno. 1990. godine lansirana je sonda koja je nosila ime ovog slavnog naučnika. Ona je imala cilj da uđe u orbitu oko Jupitera, fotografiše i analizira njegove satelite i ispita Jupiter pomoću atmosferske sonde. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu zajedno ćemo proći kroz ovu neverovatnu misiju koja nam je otkrila fascinantne podatke o Jupiteru i njegovim satelitima. Galileo sonda lansirana je 1990. godine pomoću space shuttle Atlantis. Kako bi sonda ušla u orbitu oko Jupitera, njena putanja do te planete podrazumevala je prolet pored Venere, kao i dva proleta pored Zemlje i Mjeseca. Već nakon prvog proleta pored Venere, pojavio se problem sa sondom. Kada su kontrolori misije pokušali da otvore glavnu antenu, utvrđeno je da je ona zaglavljena. Delovi antene nisu mogli da se otvore i to je predstavljalo veliki problem koji je pretio da pokvari celu misiju. Nakon nekoliko neuspelih pokušaja, sonda je morala da se osloni na slabiju antenu kao primarni način slanja podataka ka Zemlji, mada je ovaj način bio dosta sporiji. Krajem 1990. godine, sonda je proletala pored Zemlje i snimila ovaj neverovatan video naše planete. Sledeća meta sonde, pre konačnog proleta pored Zemlje, bio je susret sa asteroidom 951 Gaspra. Ovo je bio prvi put da je neka sonda proletela pored asteroida. Sonda je napravila drugi prolet pored Zemlje i konačno je bila na putu ka Jupiterovom sistemu. Usput, proletela je pored asteroida 243 Ida, gde je otkriven i njegov saputnik Daktil. Ovo je prvi put da je pronađen asteroid sa satelitom u orbiti oko njega. Pri prilazu planeti Jupiter, sonda je imala izuzetnu priliku da uslika udarac komete Schumacher-Levy 9 u njenu atmosferu. 1995. godine, Galileo je stigao do Jupiterovog sistema. Prva stavka misije bilo je ispuštanje atmosferske sonde u Jupiter. Ova sonda je bila opremljena nizom instrumenata za merenje sastava atmosfere. Sonda je uletela u atmosferu brzinom od preko 170.000 km na čas. Provela je 76 minuta, polako propadajući u dubinu atmosfere do dubine od 160 km, kada je usled pritiska uništena. Otkriveno je da vetrovi na Jupiteru duvaju brzinom od preko 600 km na čas. U posljednjim momentima sonda je detektovala pritisak od 22 bara i temperature od 160 stepeni Celzijusa. Za to vreme, Galileo sonda je primala podatke sa atmosferske sonde dok se pripremala za prvi od nekoliko gravitacionih manevara kako bi ušla u parkiranu orbitu oko Jupitera. Motori su uspešno aktivirani i sonda je uspela da se stavi u ekscentričnu orbitu. Ovakva orbita je bila od ključnog značaja zbog izuzetno jake radijacije oko Jupitera. Sonda je kraće vreme provodila blizu planete prilikom proleta pored njenih satelita, a ostatak orbite bi koristila za slanje podataka ka Zemlji. Najuzbudljiviji deo misije je otpočeo sa proletom pored satelita Ganimed. Ganimed je najveći mjesec u Sunčevom sistemu. Veći je čak i od planete Merkur, ali je upola manje masivan. Otkriveno je da Ganimed ima sopstveno magnetno polje. Posmatranjem pomeranja aurora na Ganimedu, utvrđeno je da se ispod površine verovatno nalazi tečni vodeni okean ogromnih razmera. Ukoliko je ova hipoteza tačna, na Ganimedu se nalazi više vode nego na cijeloj planeti Zemlji. Sljedeći Jupiterov mjesec, pored koga je proletao Galileo, bio je Kalisto. Površinu ovog mjeseca karakteriše ogroman krater Valhalla koji ima preko 3000 km u prečniku. Naučnici pretpostavljaju da i ovaj mjesec možda ima podzemni okean, ali dokazi za tu tvrdnju nisu dovoljno ubedljivi. Jupiterov najbliži mjesec je Io. To je vulkanski najaktivnije telo u našem sunčevom sistemu. Usled blizine Jupitera, ovaj mjesec doživljava ogromno istezanje i kompresiju od strane masovne planete. Io je veličine našeg mjeseca i ima veoma interesantnu i kompleksnu površinu. Žuta boja na površini ovog mjeseca nastaje usled sumpornih jedinjenja koje izbacuju mnogobrojni aktivni vulkani. Najveći vulkani su Pele i Loki Patera.
Na ovim neverovatnim snimcima možemo videti rezultate ovog vulkanizma. Svaki Jupiterov mesec ima magnetnu vezu sa aurorom na Jupiteru, što možemo videti na ovoj slici. Io, usled svoje blizine Jupiteru, ima najizraženiji uticaj na njegovu auroru. Jupiterov mesec Evropa posebno je bio interesantan za naučnu zajednicu. Ovaj mesec je srednje veličine u odnosu na druge Jupiterove satelite, ali se ističe po tome što ima površinu koja je većinski sačinjena od leda. Kada je Galileo proletao pored Evrope, detektovao je gejzire sa površine, to je nagovestilo da se ispod ledene površine nalazi veliki okean. Procenjuje se da ovaj okean ima dubinu od preko 100 km, što znači da se na Evropi nalazi mnogostruko više vode nego na cijeloj planeti Zemlji. Ovaj mesec je jedan od najboljih lokacija gde život može da postoji u našem sunčevom sistemu van naše planete. Smatra se da je Evropa geološki aktivna na dnu njenog okeana, što otvara mogućnost za postojanje hidrotermalnih izvora. Trenutna teorija nastanka života na Zemlji se oslanja na ove izvore kao potencijalne tačke gde život može da nastane. Sve ovo nam nagoveštava da je Evropa veoma interesantna, jer postoji mogućnost da u njenim okeanima postoji život. Galileo je proveo 8 godina u orbiti oko Jupitera i pružio nam je neverovatan uvid u ove svetove. Pri kraju svoje misije, 2003. godine, naučnici su uputili sondu da izgori u Jupiterovoj atmosferi. To je učinjeno kako bi se prvenstveno zaštitila Evropa od sudara s ovom sondom, čime bi mesec mogao biti kontaminiran zemaljskim životom. Ova fantastična misija nam je pružila do tada neviđene detalje Jupitera i njegovih satelita i zaintrigirala je našu maštu. Hvala što ste gledali ovaj video. Prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav!